U osnovnoj školi Sreten Lazarević u Prilikama 25. decembra održan je 6. memorijalni turnir u stonom tenisu Marina Pejović, posvećen bivšoj učenici škole. Na turniru je učestvovalo 40 takmičara iz Ivanjice i Arilja. Najbolji su nagrađeni medaljama, peharima i knjigama. To je jedna jako kreativna, jedna sportistkinja devojčica bila u svim sferama života naše škole, bila je zastupljena, nažalost, eto prerano je da nas je napustila. Što se tiče tenisa u školama, jako je važan, čini mi se, pre svega i u malim školama, jer to je sport koji se može organizovati tamo gde su odeljenja manja od 3-5 đaka ili gde u školama ima manji broj učenika. Jako interesantan sport, može se tokom čitave godine se deca mogu baviti ovim sportom i s te strane jako je zanimljivo. Pa igrala sam u školu i nastavnik me je poveo i osvojila sam prvenstvo. Koliko dugo igraš štani tenis? Pa igram od kad sam krenula u školu. Najzaslužniji je nastavnik Marko Božović koji predaje fizičko. Pa ja volim sve sportove, uglavnom bavim se sportom i lijepo je danas ovdje, baš je prijatna atmosfera. To što sam izgubila u finalu nije mi žao jer takmičarka protiv mene je bila stvarno odlična i uvijek može bolje, to se podrazumeva, ali zadovoljna sam svojim uspjehom. Lijepo je se baviti stonim tenisom zato što je sport bukvalno za sve. Marina Pejović je bila odlična učenica ove škole, dobra drugarica i sjajan sportista. Učestvovala je i pobeđivala na brojnim takmičenjima u stonom tenisu. Turnir se organizuje na inicijativu direktora škole Miladina Božovića u znak sećanja na Marinu i u čast porodice Pejović.